Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici otkrili su na području Stare Pazove tri osobe za koje se sumnje da su uz novčanu nadoknadu prevozile 7 državljana Sirije. Sirijci su ilegalno ušli na teritoriju Srbije, a cilj im je bila državna granica sa Mađarskom. Protiv osumnjičenih je podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično delo, nedozvoljen prelazak državne granice i krijumčarenje ljudi. Prve blagodeti reformi građani će osetiti pre kraja godine, a od juna očekuje se velik skok industrijske proizvodnje, kaže premijer Srbije Aleksandar Vučić. On ističe da je sadašnje stanje javnih finansija u Srbiji najbolje u poslednjih 10 godina i poručuje da će plate i penzije biti povećane, a da će se u budućem mnogo više trošiti na zapošljavanje. Kao najveći problem ocenio je proces privatizacije, ali ipak, kako je rekao, gotovo 75% fiskalnih zahteva MMF-a biće ispunjeno u prvoj godini programa. Ministar odbrane Bratislav Gašić prisustvovao je danas u kasarni u Sremskoj Mitrovici obuci za rukovodioce vučnih vozila, za tenkove i drugu tešku vojnu tehniku i tom prilikom istakao da će Vojska Srbije podržati i domaću proizvodnju kamiona za potrebe Vojske Srbije, ističući da su tri nova vučna vozila vredna ukupno više od 140 miliona dinara. Jelena Krunić, direktorka Mediusa iz Stare Pazove, primila je nagradu Privredne komore Vojvodine za poslovne uspehe tokom 2014. godine. Ova mlada, uspešna žena na čelu je domaćeg trgovinskog lanca koji ima oko 300 zaposlenih u 13 maloprodajnih objekata. Posle 6 godina rada u Mediusu od prošle godine upravlja porodičnom firmom koja uspešno posluje dugi niz godina. Iako je nagradu primila kao pojedinac za dobre rezultate poslovanja, zaslužni su svi zaposleni, istakla Jelena Krunić. Medius karakteriše podjednaka briga i o potrošačima i o zaposlenima. Mlad, motivisan tim, dobra organizacija i raspoređenost posla po sektorima. Ivan Jurišić, učenik 7. razreda osnovne škole 23. oktobar u Golubincima, osvojio je 3. mesto na međuokružnom takmičenju iz istorije i ostvario plasman na republičko takmičenje. Ivan je već počeo sa pripremama za republičko takmičenje i vredno radi sa profesorkom istorije Vesnom Vukašin, koja je veoma ponosna na svoje učenike koji iz godine u godinu postižu sve bolje rezultate na takmičenjima. Republičko takmičenje iz istorije biće održano 17. maja u Krupnju. Upis dece u predškolsku ustanovu Paletarac počinje u ponedeljak 4. maja u objektu Sunce u Staroj Pazovi. Biće upisana samo deca jaslenog uzrasta od 1 do 2,5 godine, a primaju se 4 grupe mališana, rekla je za Radio Televiziju Stara Pazova vršilac dužnosti direktora Radmila Bogdanović, istakavši da će prioritet pri upisu imati sva deca koje prošle godine nisu primljena u vrtić i koja su na listi čekanja u međuvremenu. Roditelji ovih mališana treba da obnove dokumentaciju i da se ponovo prijave na konkurs. U objektu Bubamara u Novoj Pazovi bit će upisane 4 grupe jaslenog uzrasta od 1 do 2,5 godine i jedna grupa celodnevnog boravka u kojoj će biti 20 mališana uzrasta od 2 do 3 godine. U objektu Pčelica u Vojki se ove godine neće primati deca iz porodica, dok će u objektu Bambi u Golubincima biti upisana deca jaslenog uzrasta do potpune grupe, a u celodnevnom boravku će biti primljeno 10 dece uzrasta od 2,5 do 3,5 godine. I ove godine u obavezni pripremni preškolski program će biti upisana sva deca u Staroj Novoj Pazovi, Golubincima, Vojki i Krnješevcima, kazala je Bogdanović. Prijemni obrazac i sve potrebne informacije u vezi upisa roditelji mogu da pronađu na sajtu preškolske ustanove Poletarac. Konkurs za prijem dece biće otvoren 2 nedelje, a dokumentacija će se primati u periodu od 10 do 12 sati. Tradicionalni običaj dizanje maja, čuvenog drveta u znak dolaska proleća, ali i u čast praznika rada, i ove godine organizuju u nekoliko mesta u okolini. Dizanje maja već 4. godinu organizuje se i u Boljevcima uz bogat kulturno-umetnički program. Ovu akciju danas zajednički organizuju Udruženje lovaca, Mesni odbor Matice Slovačke i Kulturno-umetničko društvo Slatković.
Košarkaši Dunava i Starih Banovaca proslavili su titulu koju su osvojili bez poraza u prvenstvu prve regionalne lige Grupa Sever i plasman u drugu mušku ligu, što je najveći uspeh u istoriji kluba. Tim povodom odigrana je revijalna utakmica sa selekcijom prve regionalne lige koja je završena sa rezultatom 85-85. Po završetku utakmice Nenad Milojković, komesar za takmičenje prve regionalne lige, uručio pehar Marku Vasiću, kapitenu Dunava, za osvojeno prvo mesto, a nagrađeni su i najbolji igrač, trener i šuter proteklog prvenstva. A vreme sutra pretežno sunčano i toplo, uveče na oblačenje, tokom noći povremeno i sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar. Minimalna temperatura oko 11, maksimalna dnevna oko 22 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.